U prethodnih 8 meseci poslovni centar Kruševac radio je na sprovođenju svih procedura i aktivnosti kao i izradi tehničke dokumentacije u cilju ozakonjenja zgrade Doma sindikata. Nakon dobijanja rješenja o ozakonjenju stekli su se uslovi da se krene sa zamenom dotrajalih liftova. Vrlo smo naporno i vrijedno radili prethodnih 8 meseci i na sprovođenju svih procedura, aktivnosti kao na izradu i tehničke dokumentacije koja je bila neophodna za potrebe ozakonjenja zgrade Doma sindikata, tako da smo od pre nekoliko dana zvanično i ozakonili zgradu, tačno dobili rješenje o ozakonjenju zgrade Doma sindikata, čime se stiču svi neophodni uslovi, tačnije imovinsko-pravni i građevinsko-urbanistički, koji su neophodni da bi se izveli neki budući radovi ili na rekonstrukciji ili na investicionom održavanju same zgrade Doma sindikata. Obzirom da je zgrada Doma sindikata počela sa gradnjom 50. godina, mogu reći prošlog veka, i da je ista počela sa upotrebom 60. godina prošlog veka, zaista su se stekli uslovi za izvođenjem radova na demontaži postojeća dva i ugradnji dva nova lifta. Reč je o električnim putničkim liftovima za prevoz putnika, maksimalne nosivosti 7 osoba ili 525 kg, sa 6 stanica, tačnije prizemlje i 5 sprata, i brzinom 1 metra u sekundi. Izvođač radova je preduzeće KGM Liftovi iz Kragujevca. Vrednost investicije je skoro 8 miliona dinara, a kako ističe direktor poslovnog centra Miloš Milošević, očekuje se da radovi budu završeni do 25. juna.